Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje hronika Pirotskog okruga na dlanu. Oni koji žele da adaptiraju, saniraju, izgrade kuću i da se bave seoskim turizmom imaju još nekoliko dana da konkurišu za dobijanje pomoći. O konkursu grada govorit ćemo u današnjoj hronici. Kompaniju Tigar AD posetile su juče inostrane i domaće delegacije. Saznaćete zbog čega je značajna ova poseta. Govorit ćemo i o zadrugarstvu. Ima li posla za zadrugare i ima li uopšte zainteresovanih za rad preko omladinske zadruge? Za pola sata u Klubu Doma kulture počinje promocije monografije Laibach 40 godina istorije, a pre promocije u našem studiju biće gost, autor monografije i bivši član ovog kultnog benda Teodor Lorenčić. Od sportskih informacija izdajemo uspeh rukometašica. U idućoj sezoni igraće u Super B ligi. Imate mnogo razloga da ostanete sa nama. Počinjemo pregledom vesti dana. Tigar AD posetile delegacije Ruske federacije, MUP-a Srbije i Ministarstva za vanredne situacije Jermenije. Javni poziv za proširenje smeštenih kapaciteta u ruralnim područjima otvoren do ponedeljka. Rukometašice Pirota plasirale su se u Super B ligu. Oduvek ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje, doktori nam daju nadu, zidari nam domove grade. A domaćini, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Uprkos suši, vetru, gromu, kiši, i tako smo svi na dobitku. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav osiguranje poljoprivrede. Današnju emisiju ne počinjemo vestima, prilozima, izveštajima. Koncept smo promenili kako bismo mogli da ugostimo Teodora Lorenčića, autora monografije o grupi Laibach, pisca, bivšeg člana ovog kultnog benda, a sa njim u studiju je i Momčilo Đuričić, organizator večerašnjeg događaja, promocije ove monografije. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Tačno 40 godina posle formiranja ovog kultnog benda koji je prodrmao SFRJ i tadašnju podeljenu Evropu, objavljena je ova monografija. U njoj su sadržani detalji sa istorijske, možemo reći, turneje okupirane Evrope iz 1983. godine, zahvaljujući kojoj se grupa probila na svetsko muzičko tržište, iako je pre toga bila zabranjena u Jugoslaviji. Šta ste iz vaše arhive izdvojili i prikazali sada javnosti i šta je ono što će možda iznenaditi i dobre poznavalce vašeg rada? Pa, čujte, svi pobednici dužni su pisati istoriju, ali tako. Laibach je planetarni pobednik, pa je trebalo napisati taj deo istorije Laibaha koje fali. To je taj početak od 80. do 87. Tu nije ni mnogo materijala, a i tih saučesnika koji bi to pisali, i nije se pisalo, naravno. Evo, ja sam našao poslije 20-30 godina zagubljene fotografije iz te evropske turneje, legendarne, znači istorijske turneje, to je bio proboj, i to je nekih bilo 18 filmova crno-belih. I evo, to sam pronašao kad sam se selio u Beograd. Nikako da nađem, bilo je jedna kutija za cipele, ne znam ko je to tamo stavio. Tako da su tu objavljene fotografije koje do sad uglavnom nisu bile objavljene, ni drugi članovi Laibacha nisu poznavali jer sam na te negative zagubio. Onda su tu, naravno, to je jedna road movie priča, jer tu je bio turneja za mjesec pol dana, tu se događa i ja sam jednostavno to pisao kao road movie. Ovo je najavljeno kao multimedijalna promocija, ovo je fotomonografija, kako se i navodi u pozivu. Šta je to što će moći posetiti da čuje i vidi? Pa, prvo će moći da vidi jednog autentičnog člana Laibacha, koji je obeležio jedan period koji je možda bio ključni za Laibach. Oni su krenuli da okupiraju Evropu, a postali su svetski poznata grupa. Ono o čemu ćemo mi večeras pričati, mi smo negdje u Jugoslaviji u kulturološkom smislu uvijek bili objekti nekih subjekata koji su svoj kulturni uticaj širili sa strane. Prvi put se neko usudio da
Imali smo dva pokušaja, jedan uspešan, jedan neuspešan. Ona neuspešan je Jugoamerika. Jedan automobil koji je pokušan da se proda na američkom tržištu, da se nametne kao kvalitet, to je propalo. Međutim, drugi pokušaj ili prvi, a to je Laibach, on je uspeo. Znači, jedini jugoslovenski pokušaj nametanja kulturnog modela drugima, Evropi i svetu, je Laibach. I to je, s ponosom govorim da je to jugoslovenski ili jugoslovenski kulturni model, koji do dan danas je potvrđivao svoju superiornost, što bi kod nas u Srbiji rekli državotvornost, i koji je pokazao da ima te sokove koji mogu da ga održe u životu. Laibach je nastao kad sam imao 20 godina, sad imam 61. Dve trećine mog života je obeležila ta grupa. Za 4 decenije Laibach je imao više od 1000 koncerta, nastupali ste u 293, ako se ne varam, država. Dobro vam je pametno, svaka čast. Grada, 45 država. I o bendu su napisane doktorske disertacije, stvarali ste, kao što rekao, historiju. Simboli kojima ste se služili, nastupi su uvek bili provokativni. Bend je dobio različite epitete, od najkontroverznijeg do najopasnijeg na svetu. Kako biste vi danas opisali Laibach? Pa isto kao uvijek, Laibach je manipulacija. Znači, ako uzmete treći član konventa, manifesta, taj je objavljen u monografiji, naravno, tamo je jasno pišeno da svaka umjetnost podleže političkoj manipulaciji, sem one koja govori jezikom te iste manipulacije, znači političkim jezikom. Mi smo nas, kada je NSK primio to nagradu, Zlatna ptica, ja sam tamo čitao taj apel, to tamo smo rekli, mi smo političari u tom smislu, jer razumemo politiku kao najvišu umjetnost. I sad, naravno, kad govorite njihovim jezikom, oni odjedno vide da neko govori njihovim jezikom, ali to nisu oni. Tu je sad problem, onda treba to zabraniti, naravno, jer se u tome prepoznaš. Kako Marks kaže u jevrejskom pitanju, kaže kad jevrejin zamrzi jevreja, kad prepozna u sebi jevreja. I to je to, kad ti u sebi ako neko u Laibachu prepozna nacizam, pa onda je to njegov problem, u stvari, ne? Ako u Laibachu pronađe nekog ekstremnog komunista, ne znam, maoista, ako hoćete, to je njegov problem, mislim, Laibach to nije, mislim, tako da je... Ali jeste ogledalo? Ali jeste ogledalo? A ogledalo nije krivo. Ogledalo nije krivo, ali se razbija obično. Monografiju je objavio Službeni glasnik i iz Službenog glasniku navode da je ovo knjiga sa fotografijama koje se više čitaju nego gledaju, da je to umetnički koncept po kom je urađen sme, originalno duhoviti i izazovan. Šta nam još možete reći o ovom delu? Monografija je zaista sjajna. Samo to da kažem da ne zaboravim, ja obično takve stvari zaboravim. Znači, dole u holu već smo postavili Službeni glasnik koji ima knjižaru u Pirotu. Hvala Bogu da posle kockarnica su se otvorile unazad godinu dve knjižare u Pirotu. Evo, Službeni glasnik, pre neki dan Laguna, to je veliko osveženje i to je zaista naznaka možda neki dobri dana. I Službenog glasnika, gospođa dole je došla sa priličnim brojem primjeraka, tako da će moći da se kupi. I ne samo da se kupi, nego kad se završi promocija oko 8.15, 8.20, Teodor će sa velikim zadovoljstvom potpisati te kupljene monografije, tako da, eto, pozivam ljude da još jednom dođu. Tu je bilo besplatnih ulaznice, jer smo celu priču pravili i započeli u momentima kada su uslovi oko epidemiološke mere bile nešto strože. Podeljene su besplatne. Imamo spokušali da postavimo neko ograničenje. Kako ćemo mi sutra da budemo knjižari službenog glasnika? Da, to ćemo reći. Ajde kažemo sad. Ti si program puta. Da. Još to informacije. Ajde kažemo to napomen. Ajde kažemo da ćemo sutra u 12 sati popodne biti u knjižari službenog glasnika, znači, što bi rekli, preko puta Verdija ispred malo ovog... Znači će, znaju svi gde je službeni glasnik. Na Wagnerovom čošku. Tamo će vas pronaći, a večeras će moći da vas vide i čuju u holu Doma kulture, promocije počinje. I da popričaju s njim posle promocije, znači negde 8, 10, 15. Sad vas puštamo da se pripremite, a detaljni razgovor o grupi Laibach, uopšte o radu Teodora Lorenčića, možete da čujete u sutrašnjem izdanju emisije Oni kažu. Hvala mnogo na gostovanju. Hvala vama. Hvala vama.
Epidemiološka situacija se popravlja, to pokazuje i podaci o stanju epidemije. COVID-19 potvrđen je kod još dve osobe iz okruga, navodi se u današnjem izveštaju Zavoda za javno zdravlje. Iz ove ustanove na analizu je poslato 13 uzoraka u Nišku laboratoriju Vatreno oko. Na bolničkom lečenju u Pirotskoj bolnici je 6 pacijenata. U COVID ambulanti Doma zdravlja juče je obavljeno 77 pregleda, od toga 35 prvih. Epidemiološka situacija ocenjuje se kao nesigurna sa tendencijom prelaska u povoljnu, kažu u Zavodu. Prema podacima Zavoda, do sada su vakcinu protiv koronavirusa primile 32.662 osobe u okrugu, a kompletno je vakcinisano 27.425 građana. Najviše vakcinisanih je u Pirotu. U Srbiji je od posljedica koronavirusa preminulo 7 osoba. Prema posljednjem preseku registrovano je 210 zaraženih, a testirano je 9.730 uzoraka. Na respiratorima je 20 pacijenata. Kompaniju Tigar AD juče su posjetile delegacije MUP-a Srbije, Internacionalne civilne odbrambene organizacije Srpsko-ruskog humanitarnog centra, Ministarstva za vanredne situacije Jermenije, Rusko-jermenskog centra humanitarnog reagovanja i načelnik policijske uprave Niš. Gostima iz Ruske federacije prezentovana je cela paleta tigrovih proizvoda, a posebno zaštitna obuća za koju su pokazali najviše interesovanja. Učesnici Međunarodne konferencije Savremeni pristup monitoringa, sprečavanje i procene posljedica od zemljotresa koja je održana u Nišu u organizaciji MUP-a Srbije boravili su i u zvaničnoj posjeti Tigru AD. Bojan Kostić, direktor Srpsko-ruskog humanitarnog centra, je vam prilikom rekao da je Tigar njihov dobar saradnik u radu i zbog toga naši partneri i saradnike želimo da upoznamo sa bogatom ponudom proizvoda Tigra, potencijalima i planovima. Ova poseta je veoma značajna zato što smo mi već ranije imali neke kontakte sa kompanijom Tigar i imali smo određene proizvode kod nas, još uvijek ih imamo, ali u planu je veliko povećanje obuka koje će se održavati internacionalnih u Srpsko-ruskom centru i upravo s tim u vezi mi smo želili da dovedemo naše ruske kolege i partnere, da se i one vide potencijale ove fabrike i proizvodni program i da to uvrstimo u redovnu, da kažem, izložbu koja će tamo biti stalno postavljena i na taj način biti promovisana svim spasiocima, vatrogascima koji dolaze na obuku. A moram da vam kažem da se očekuje dolazak vatrogasca i spasilaca iz zemalja Bliskog istoka, Severne Afrike, iz čitavog regiona, naravno iz Ruske federacije i zemalja oko Ruske federacije. Gosti iz Ruske federacije su, kaže Kostić, tokom posete bili iznenađeni kvalitetom i praktičnošću Tigrovih proizvoda. Njihovi komentari su upravo vezani za kvalitet i, da kažem, praktičnost ovih proizvoda, kao i za upotrebnu vrednost, tako da apsolutno su zainteresovani i mogu da kažem da imaju veoma pozitivne komentare. Pomoćnik generalnog direktora Tigrade Danijela Aleksov ističe da je gostima bio interesantan program zaštitne obuće, naročito program specijalne namene koji Tigar pozicionira na skandinavskom i tržištu Zapadne Evrope preko Švedske i Finske armije. Ovaj Tigrov program koriste i NATO snage. Aleksov dodaje da Tigar prati sve zahtjeve tržišta i kontinuirano radi na unapređenju proizvoda i plasmanu novih. Rusko tržište je posebno interesantno. Ono što je bitno i što mi stalno i kontinuirano radimo na razvoju tog zaštitnog programa i dostigli smo, da kažem, neki vrhunac tog zaštitnog segmenta, zato što možemo da ponudimo kompletnu obuću koja ima potpune sertifikate, sertifikate 23, 4, 5 koji su bitni za zaštitnu obuću i posjeduje, osim tih elemenata zaštite, ta obuća posjeduje i posebne specijalne efekte, specijalne koji zadovoljavaju te specijalne zahteve kao što su zaštita od bojnih otrova, zaštita, metatarzalna zaštita. Mi smo potpuno spremni sa svim ovim sertifikatima, evropskim sertifikatima Sjedinjenih Država i gost ruskim standardima da plasiramo naše proizvode na njihovim tržištima i naravno osvajamo nove kupce. Gradska uprava Pirot uvek je bila podrška Tigru i njen saradnik, izjavio je ovom prilikom gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Mi svi govorimo o novim radnim mestima, a čini mi se da pomalo zapostavljamo borbu za postojeće radna mesta, za njihovu stabilizaciju, da ljudi stabilno posluju, ovde radi 1000 radnika i ovakve posete, ove vrste delegacije, ovih vrste su veoma značajne, zato što pružaju stabilnost za sve zaposlene i zato što pružaju mogućnost da oni rade rasterećeno, da prihoduju i da eventualno naravno razmišljaju o novim proizvodnim programima, o novim investicijama vezano za poboljšanje proizvodnje. Kao što vidite, samo u ovom showroomu ima više desetine modela
i to govori o snazi adaptacije fabrike Tigar, a posete jednog ministarstva za vanje situacije Ruske federacije svakako veoma značajno. Do kraja godine u okviru lovačkog programa Tigar će na tržište plasirati novi podbrend Absolute Good. Zaštitni program je također spreman za osvajanje novih tržišta u sve neophodne sertifikate i standarde. Kompaniju Tigar AD nedavno je posjetio i kupac iz Turske koji je zainteresovan za program radne obuće i radne obuće za profesionalnu upotrebu kao deo lovačkog programa. Grad Pirot organizuje javnu raspravu povodom izrade plan razvoja grada za period od 2021. do 2028. godine. Javna rasprava biće održana sutra u Velikoj sali Gradske skupštine od 11 sati. Iz Gradske uprave pozivaju građane, predstavnike institucije, organizacija, privredne subjekte i ostale zainteresovane da prisustvuju javnoj raspravi i da daju doprinos izradi ovog važnog dokumenta. A javni poziv za proširenje smeštenih kapaciteta u domaćinstvima na Staroj planini i u specijalnom rezervatu prirode Jerma otvoren je do ponedeljka. U sljedećem prilogu čućete koji su uslovi konkursa i koliku finansijsku pomoć mogu da dobiju zainteresovani. Iz Fonda za razvoj poljoprivrede izdvojeno je oko 3 miliona dinara za registrovana poljoprivredna gazdinstva za proširenje smeštenih kapaciteta u ruralnim područjima. Finansiraće se do 50%, odnosno najviše 300.000 dinara od ukupnog iznosa investicije. U toku je javni poziv na koji mogu da se prijave gazdinstva koja se nalaze u Parku prirode Stara planina i u pojedinim selima u specijalnom rezervatu prirode Jerma. Želimo i da povećamo kvantitet, ali pre svega da povećamo kvalitet smeštenih kapaciteta kod nas i u tom smislu objavili smo taj javni poziv. Ono što mi se čini da za sada da pomalo potencijalni aplikanti ne razumeju, znači mi smo rekli da finansiramo do polovinu projekta, znači polovina ide od onog ko aplicira, a polovina se refundira od strane grada. Međutim, ne moraju svi projekti da budu nužno 300.000 dinara, jer smo rekli da dajemo do 300.000 dinara, odnosno da projekat bude, celokupni projekat bude 600.000. Mi imamo i najmanji iznos, a to je 50.000 dinara. Novčana sredstva su namenjena za adaptaciju, izgradnju, sanaciju i rekonstrukciju objekata. Mogu da konkurišu vlasnici poljoprivrednih gazdinstava, fizička lica i privredni subjekti, a bit će finansirano najmanje 10 projekata. Što je najvažnije, za šta može da se prijavi? Nikako nije samo izgradnje i rekonstrukcije, već i opremanje. Znači, neko može da finansira grejanje u objektu, neko može da kupuje mašine, opremu za kuhinju, može da kupuje kuhinju, može da, ne znam, sedi svoje mokre čvorove i tako dalje. Stvari za koje nije potrebna nužno građevinska dozvola, može da zameni krov, može da zameni stolariju. Dakle, nije, naglašavam, nije samo izgradnja i rekonstrukcija, već može i neka popravka, može, znači, kupovina opreme, sve ono što je u ulozi turizma i nakon čega možete da se kategorišete kod nadležnih institucija. Cilj lokalne samouprave je da se smešteni kapaciteti u ruralnim sredinama, kojih je sada oko 110, udvostruče u naredne 4 godine, dodao je Colić. Javni poziv otvoren je do ponedeljka 14. juna. Sve manje zainteresovanih za rad preko omladinske zadruge. Na dnevnom nivou u proseku se javi oko 10 ljudi koji se angažuju uglavnom u ugostiteljstvu. O tome je za našu televiziju govorio Veroljub Đurić, direktor omladinske zadruge. Ove sezone malo je onih koji žele posao preko omladinske zadruge. Epidemija koja i dalje traja ostavlja posljedice, kažu ovoj organizaciji koja je ranije znala da na dnevnom nivou angažuje i do 500 radnika. Bilo je teških vremena. I ranije, ali ne kao sad ove posljednje 2 godine, jer je u tome doprinjela sigurno epidemija, globalna epidemija. I mi smo, bavimo se uslugama, a takve firme usluge i ugostiteljstvo su pretrpele najveću štetu. Jer odmah po početku epidemije i po proglašenju vanrednog stanja svi naši radnici, prvo su oni otpušteni, svi koji su radili preko omladinske, a kasnije je bilo i drugih otpuštenja, ali mi smo bili na prvom mjestu. Tako da u periodu najveće epidemije mi nismo imali 1 do 2 radnika dnevno za angažovanih. I to na vrlo kratkom vremenskom periodu. Među onima koji traže posao su uglavnom mladi, kaže Đurić, ali ih je i dalje malo. Trenutno juče je bilo 10 angažovanih dnevno. Ima tendencija da se poveća taj broj i
ima interesovanje kod mladih, što je vrlo zanimljivo. Znaju da je vrlo teško s poslom, ali ima interesovanje. Nažalost, i mnoge poslove koji su bili do preprošle godine, dok je bila redovna situacija. Prošle i ove godine nema, poput hidroelektrane Pirot, hladnjače. Upravo zbog te epidemije ne raspisuju se javne nabavke. I lista poslova koji su dostupni za drugarima je kraća. Trenutno je najaktualnije ugostiteljstvo, jer ugostiteljstvo se polako vraća i angažovanje mladih u ugostiteljskim objektima, u ugostiteljsko-turističkim objektima. Očekujemo sada i u julu mesecu, početkom augusta, i neke arheološke radove, odnosno pomoćnim mi vršimo poslove na tim arheološkim radovima, ali to je još uvek u očekivanju i nije izvesno, mada potrudit ćemo se, ali najmanje to zavisi od nas, da li će biti tog posla ili neće. Ostalo je sve neizvesno. Omladinski i studentske zadruge u Pirotu posluju po principu hitnog servisa za privremene i povremene poslove. U sklopu programa Znanjem do posla raspisan je javni poziv za obuku za zanimanje pomoćni građevinski radnik. Troje mladih obučavaće se za ovo zanimanje u kompaniji Napredak. Tokom obuke oni će dobijeti novčanu naknadu, a najbolji će imati priliku da se zaposle. Pravo učešće imaju nezaposleni starosti od 18 do 30 godina ili 35 ukoliko pripadaju ranjivim društvenim grupama. Zainteresovani mogu da se jave u prostorijima Job Info centra u Bogojavljanskoj ulici broj 3 i u kompaniji Napredak u ulici Paja Jovanovića broj 1. Također mogu da se prijave i pozivom broja telefona 010 501 820 ili slanjem e-maila na adresu jobinfocenterpirot@gmail.com. Rok za prijavu je 15 dana. U nastavku o temama iz oblasti kulture i obrazovanja. Pirotsku gimnaziju danas su posetili profesor dr. Natalija Jovanović, dekan Filozofskog fakulteta Niškog univerziteta, i profesor dr. Ivan Jovanović, rukovodilac Departmana za francuski jezik na ovom fakultetu. Cilj posete je nastavak i unapređenje saradnje dve obrazovne institucije, a saradnja je započeta formiranjem bilingvalnog odeljenja u Pirotskoj gimnaziji. Gimnazija Pirot od uvođenja bilingvalne nastave na srpskom i francuskom jeziku neguje dobru saradnju kroz razmenu iskustava i sticanje novih znanja sa Niškim filozofskim fakultetom. U znaku odlične komunikacije fakultet je poklonio školi klupski sto i tako je formirano Đačko Ćoše u gimnaziji. Ovo je između ostalog bio povod da se nastave razgovori o načinima za unapređenje saradnje u procesu usavršavanja učenika i profesora. Veliki broj naših maturanaca svršenih upisuje oblasti, naučne oblasti i grupe koje se nalaze baš i izučavaju baš na Filozofskom fakultetu u Nišu, i u tom smislu ova saradnja nam puno znači. Nadamo se novim zajedničkim projektima, novim uspesima, to je predviđeno i ovim ugovorom, jačoj saradnji, češćom razmenom i naših i njihovih profesora i učenika i studenta, predstavljanje njihovih grupa studijskih koji se izučavaju, a isto tako i odlazak naših učenika, ne mora samo maturanata, već i učenika prvog, drugog, trećeg razreda na obilazak njihovih studija, časova i učestvovanje u zajedničkim projektima. Kako će dalje zajednički rad ove dve obrazovne ustanove izgledati, definisano je protokolom koji je ovom prilikom potpisan. Dekan Filozofskog fakulteta u Nišu, profesor dr. Natalija Jovanović, je rekla da su svi u obrazovnom sistemu naše zemlje na istom zadatku, a to je odgovorno vaspitavati nove generacije. Mi smo fakultet koji je praktično univerzitet u malom, imamo jako veliki broj studijskih programa, filozofskih i filoloških, da ga obrazujemo u oblasti društvene humanistike, bez toga nema ni dobrih kompanija, ni dobrih društava, ni napredovanja u bilo kom društvu. Mi smo tu da obrazujemo buduće nastavnike, to je jako važna misija. I naravno u tome imamo i svoju viziju. Naša vizija je da to bude na jednom novom, na novim principima, na jedan potpuno novi način. Moramo da priđemo našim učenicima jer oni su naši partneri, vi ste naši partneri, i moramo u razgovoru, u dogovoru da dođemo do najboljih rešenja kako da to činimo. Stručnjaci Departmana za francuski jezik nastavit će da budu na usluzi kolegama iz Pirotske gimnazije u procesu usavršavanja znanja, a đacima podrška u savladavanju svega što im univerzitetsko školovanje nosi. Iz vaše škole imamo izuzetne studente, izuzetne đake koji nam dolaze.
koji rade i koji su uspešni u mnogim kompanijama, koji rade i u pedagoškom sistemu, školskom sistemu kao profesori francuskog jezika, a kao što ste i kazali, naš departman u saradnji sa Fakultetom i Ministarstvom prosvete Republike Srbije i Francuskim institutom nudi mogućnost stručnog usavršavanja profesora bilingvalnog odeljenja, odnosno francusko-srpskog bilingvalnog odeljenja. Mi smo prošle godine u septembru mesecu organizovali jedan stručni seminar, to ćemo nastaviti ove godine, dakle u periodu od septembra do decembra ove godine. Jovanović je najavio da će bilingvalno odeljenje gimnazije već u septembru od Departmana za francuski jezik dobiti poklon u stručnoj literaturi. Predstavnici Filozofskog fakulteta posjetili su i kompaniju Tigar Tires. Razgovaralo se o poslovno-tehničkoj saradnji i mogućnostima da njihovi studenti upravo u ovom gumarskom gigantu obavljaju stručnu praksu. Osnovna muzička škola dr. Dragutin Gostuški objavila je raspored polaganja prijemnog ispita za upis u ovu školu. Prijemni za učenike iz Babušnice biće održan u prostorijama osnovne škole u ovoj opštini 14. juna od 12 do 14 sati. Učenici iz Pirota prijemni će polagati u prostorijama osnovne muzičke škole u utorak 15. juna od 16 do 19 sati. Učenici iz Dimitrovgrada prijemni polažu u sredu u osnovnoj školi od 15 do 17. Iz škole obaveštavaju da na prijemnom roditelj popunjava prijemni list i obrazac saglasnosti za obradu podataka. Muzičke sposobnosti kandidata proveravaće stručna komisija. Nova izložba biće otvorena u Pirotskoj galeriji u utorak 15. juna. Reč je o izložbi umetničke fotografije Udruženja likovnih umetnika primenjenih umetnosti i dizajnera Srbije. Otvaranje je u 20 sati. U okviru IPA projekta prekogranične saradnje Priča o ćilimu snimljen je film The Carpet Tale s ciljem promovisanja pirotskog i čiprovskog ćilima koji su povezani kroz istoriju, kulturu i tradiciju same izrade. Ovaj promotivni film u trajanju od 7 minuta ima tri verzije na srpskom, bugarskom i engleskom jeziku, a sve su dostupne na zvaničnom YouTube kanalu Muzeja Ponišavlja. Iz Pirotskog muzeja kažu da će film o ćilimu biti deo stalne postavke i da će posetioci moći da ga pogledaju prilikom obilaska konaka Malog Riste. U izradi filma učestvovali su Međunarodni biznis univerzitet iz Botevgrada, Istorijski muzej Čiprovci i Muzej Ponišavlja koji zajednički realizuju ovaj projekat. Stižemo do dela po emisije posvećenog sportu. Rukometašice Pirota plasirale su se u Super B ligu pošto su u revanš susretu doigravanja savladale Remisijanu iz Bele Palanke rezultatom 35-27. Naš tim triumfalno je završio sezonu bez jednog poraza. Rukometašice Pirota i u revanš susretu finala doigravanja prve ligi Istok savladale su ekipu Remisijana iz Bele Palanke, ovoga puta rezultatom 35-27 i posle dve sezone opet izborile plasman u Super B ligu. Učinile su to u šampionskom stilu, odigrale su ovoj sezoni 18 utakmica i zabeležile 17 pobjeda uz jedan nerešen rezultat. Revanš susretu rukometašice Remizijane je uspešno suparirale 40 minuta. Do tog trenutka najboljoj igračici Seleni Tančić u finišu su se uspešno priključile Simona Tančić, Jelena Stojanović, Anita Drinić, Anatolić je vezala nekoliko uspešnih odbrana i otpor Remizijane bio je slomljen. Na kraju 35-27. Selena Tančić je bila najbolja i najefikasnija na utakmici sa 9 golova, Simona Tančić je postigla 8, a Jelena Stojanović 6 golova. Kod gošći Miljana Đorđević postigla je 7, Sonja Pejčić 6, a Emilija Blagojević 5 golova. Stvarno mogu da pohvalim igru i gostujuće ekipe i naše ekipe. Borile smo se malte ne do pred sam kraj. Bilo je pitanje samo ko će da prevagne, odnosno čija će pobjeda da bude, ali eto, verovatno zasluženo, bez jednog poraza u ligi, uspjeli smo da se vratimo u Super B ligu. Prvo da čestitam ekipi Pirota i da poželim puno sreće u višem rangu i stvarno bih voleo da ostanu gore, pa Bože zdravlje i mi naredne godine možda napravimo još neku bolju ekipu, pa da bude bar tu u taj veći rang, jedan komšijski derbi, slična utakmica kao u Palanci, na greškama su otišle na 2-3-4, posle toga mali raspad igre i to je to. Sve u svemu, ja sam zadovoljan, zadovoljan sam drugim mjestom, naravno. Da se zahvalim mojim igračicama jer su me učinile najponosnijim trenerom, samo mi znamo kroz šta smo sve prošli i znate, subota, sreda, devojke su jedva dana stajale na nogama jer one sve rade, izdržale su, dale su zadnje atome snage i eto, da kažem, jedan od istorijskih uspeha bez poraza.
Po završetku utakmice Pehar namenjen šampionu prve ligi Istok podigla je najbolja igračica i strelac ove lige sa 149 golova Simona Tančić. Iskreno ovakav rasplet smo i očekivali, jer rukometašice Pirota po kvalitetu zaslužuju Super B ligu. Sada će na mukama biti rukovodstvo kluba na čelu sa predsednicom Marijom Ilić, jer treba formirati ekipu koja će biti konkurentna za Super B ligu. Sada nam predstoji jedan razgovor sa našim igračicama i onda ćemo odlučiti kako ćemo dalje. Kao što ste rekli, veći rang je, da ne kažem, profesionalizam. Traži mnogo odricanja, vidjet ćemo, naše devojke dosta rade, to su daleka putovanja, evo primjer, Ada je 600 km udaljena od Pirota, tako da sve ima svoje, vidjet ćemo, sešćemo, obaviti jedan razgovor sa našim igračicama, onda ćemo uslediti možda još neko pojačanje sa strane. Jer one, imamo kostur ekipe, ali nam fale možda još 2-3 igrača za peti rang. Posle dve godine ženski rukometni klub Pirot će se od jeseni opet takmičiti u Super B ligi. Sledi dvomesečna pauza, a najverovatnije početkom avgusta počeće pripreme za novo prvenstvo. Međunarodni planinarski avanturistički događaj Highlander Stara planina biće održan 12. do 16. juna. Učesnici će tokom 5 dana savladavati trasu u ukupnoj dužini od 100 km. Noćenje učesnika je u šatorima na planini. Za prvi Highlander u Srbiji prijavilo se više od 240 učesnika i volontera iz 10 država sa 3 kontinenta. Preuzimanje startnih paketa za učesnike planiran je za sutra na gradskom trgu ispred turističke organizacije Pirot od 13 do 17 sati. Avantura počinje podno Babinog zuba. Osim u Srbiji, Highlander će ove godine biti održani u zemljama regiona: Austriji, Egiptu, Grčkoj, Maroku, Portugaliji, Španiji, Saudijskoj Arabiji, Rusiji i Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Highlander Stara planina 2021. organizuju Camper Planet i udruženje Kreativni aktiv novih avantura uz saradnju i podršku lokalnih organizacija iz Pirota, avanturističke mreže, Sky Teama, turističke organizacije Pirot i javnog preduzeća Srbije šume. Za tradicionalni uspon na Ruj prijavilo se oko 100 planinara iz Srbije i Bugarske. Ova akcija održava se svake godine trećeg vikenda u junu. Avanturisti i planinari krenuće 19. juna iz sela Zvonce u Babušničkoj opštini ka vrhu Ruj. Planina Ruj prostire se na granici Srbije i Bugarske između sela Rakita u Srbiji i sela Ezdemirci u Bugarskoj. Najviši istoimeni vrh visok je 1706 metara, a ističe se i Rakitski kamen ili Vetren sa 1456 metara. Planina je uglavnom šumovita, dok su najviši delovi pašnjaci i nesvakidašnji vidikovci. Ove godine uspon na Ruj biće održan 19. juna. Održava se pod sloganom Ruj – magija prirode. Tog dana će biti celodnevne aktivnosti. Od 7 sati izjutra, okupljanje u selu Zvonce, zatim odlazak do sela Rakita, odakle će se oko 8.15 ujutru krenuti na stazu do vrha Ruj. Koncept, to je poprilično zahtevna staza, ne toliko u fizičkom pogledu, već što se tiče dužine staze, u jednom pravcu je 12 km, znači 24 km će biti pešačenja u oba pravca. Uspon na Ruj će se po 12. put održati na graničnoj planini, gde će se sresti planinari iz Srbije i Bugarske. Očekuju se planinari da istovremeno iz Republike Bugarske krenu, a zatim da se susretnu na samoj planini gde je i granica. To je nešto što nas pokreće na druženje, na saradnju između planinara dve države. Ovu akciju, koja se nalazi u kalendaru Planinarskog saveza Srbije, organizuju Planinarsko društvo Ruj 1706 iz Babušnice, turistička organizacija opštine Babušnica, uz podršku Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije. Turnir regiona za najtalentovanije košarkašice rođene 2006., 2007. i 2008. godine biće održan 12. juna u Kragujevcu. Iz ženskog košarkaškog kluba Gimnazijalac poziv je dobilo 5 košarkašica. To su Vera Đorđević, Tara Tošić, Sara Mladenović, Una Mitić i Sofija Boškov. Glavni trener reprezentacije Južne i Istočne Srbije za 2007. godište je trener Gimnazijalca Vladica Ranđelov. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za danas. Ostanite dalje uz program regionalne televizije Pirot. Želim vam prijatno večer. Doviđenja.